Mlinska rijeka jedan je od najvažnijih turističkih kompleksa u opštini Čelinac. Na ovom izletištu nekada su organizovane manifestacije povodom Dana borca, kao i nekoliko međunarodnih tabora izviđača. Namjera je da Mlinska rijeka ponovo postane mjesto okupljanja. Poruka je resornog ministra Denisa Šulića i načelnika opštine Čelinac Vlade Gligorića, koji su posjetili ovo izletište. Poznat sam od strane gradonačelnika, odnosno načelnika opštine oko imovinsko-pravnih odnosa, tu ćemo biti naravno partneri našoj lokalnoj zajednici ovdje da to riješi, ali i kroz neke projekte preko Ministarstva trgovine i turizma, kroz lokalnu zajednicu, kroz još neke republičke institucije ćemo pomoći da se ovaj kompleks još više oživi i privede onoj namjeni koju imali možda prije rata. Godišnje Mlinsku rijeku posjeti nekoliko hiljada turista, kako ljeti, tako i zimi. Od izleta osnovnih i srednjih škola pa do brojnih izletnika vezani za vikend turizam i ostalo, tako da jedan značajan, interesantan lokalitet kako za opštinu Čelinac, a vjerujem sigurno i za Banjalučku regiju. Resorni ministar je podsjetio da je u Čelincu urađeno brendiranje kako bi bili predstavljeni turistički potencijali. Ima dosta zanimljivih, dobrih proizvoda. Evo, vinarija Jungić je jedan sigurno od brendova ne samo Čelinca nego i čitave Republike Srpske i u tom domenu želimo da radimo kao partneri sa opštinom, sa našim lokalnim proizvođačima, republičkim proizvođačima, da njihovi proizvodi lakše i brendiramo i plasiramo do krajnjih korisnika. Na sastanku Šulića i Gligorića bilo je riječi i o organizovanju trgovinske i ugostiteljske djelatnosti u Čelincu.